Pa pokrajinska vlada je pristupila sveobuhvatno investiranju u sportsku, odnosno fudbalsku infrastrukturu. Pre nešto više od 2 godine taj posao smo započeli na terenima fudbalskog kluba Spartak u Subotici. U toku su radovi, bit će završeni u drugoj polovini naredne godine na potpunoj rekonstrukciji fudbalskog stadiona u Zrenjaninu, uključujući naravno i sam teren. I ovdje smo evo na terenima fudbalske akademije fudbalskog kluba Vojvodina, ovdje u sportskom centru Vujadin Boškov. I kada pogledate kroz istoriju koja su sve imena ovdje stasavala, fudbalska imena, uključujući i našeg velikog Sinišu Mihajlovića, od kojeg se danas opraštamo, onda vidite kolika je obaveza i prema fudbalskim imenima koja su zadužila ne samo Vojvodinu, fudbalski klub Vojvodinu, Novi Sad i Vojvodinu, već i našu zemlju, mnogi od njih i ceo fudbalski svet. I to je bila i naša odgovornost i naša obaveza da investiramo 45 miliona dinara i da stvorimo mnogo bolje uslove za razvoj ovde u fudbalskom centru Vujadin Boškov, za neke nove šampione, za nove fudbalske asove i u našoj zemlji, a verujem i nove koji će imati status svetske klase. U narednim mesecima izdvojili smo već novac, sličan ovakav teren ćemo investirati i realizovati u okviru kampusa na đačkom igralištu, a do kraja godine nas očekuje investiranje u fudbalski klub Novi Sad na Detelinari. A evo i na inicijativu fudbalskog kluba Vojvodina mi ćemo investirati novac i za uređenje terena broj 1. To znači da ćemo imati mnogo bolje uslove u Vojvodini za razvoj fudbala. Mi smo saglasni i sa inicijativom Fudbalskog saveza Vojvodine da se udružimo oko izgradnje jedne posebne akademije u okviru Fudbalskog saveza. I kada sve to imamo u vidu i kada imamo u vidu sve ono što smo uradili, što ćemo zajednički uraditi u odnosu na ovaj plan koji sam iznao, to će značiti da ćemo najvažniju sporednu stvar na svetu, a zapravo najvažniji sport i najpopularniji sport na svetu podsticati na ovaj način razvojem fudbalske i sportske infrastrukture u narednom periodu izdašnije nego minulih godina.